Cilj je projekta Be Light povezivanje hrvatskih i mađarskih poduzetnika s sustavom bespovratnih potpora radi razvijanja suradničkih projekata te otvaranja novih tržišta. Cilj je programa Interreg smanjivanje nejednakosti u ekonomskom i društvenom razvoju regija Evropske unije za razdoblje od 2014. do 2020. godine. Za prekograničnu suradnju u proračunu je 359 milijuna eura, a sredstva su najčešće raspoloživa tijelima javne vlasti. Bespovratna sredstva iz Interreg programa prvi put namijenjena su malom i srednjem poduzetništvu u pilot projektu Be Light. Temeljem tog programa zapravo projekta koji financira Europska komisija surađuju na razvoju određenih roba, usluga, poduzetnici s mađarske strane i s hrvatske strane, dakle koji imaju sjedište i koji djeluju na području županija s hrvatske strane, od Međimurja pa do Vukovarsko-srijemske županije i 3 pogranične županije s mađarske strane. Suradnja na razvoju novih tehnologija, usluga ili proizvoda moguća je u većini djelatnosti osim u poljoprivredi. Jedan od ciljeva tog projekta je dakle da kroz sustav bespovratnih potpora zapravo napravimo tu jednu interakciju između hrvatskog poduzetnika i mađarskog poduzetnika, da oni ostvare jednu zajedničku suradnju, da razvijaju zajednički određeni projekt, a posredno jedan od ciljeva je taj da i mađarski partner i hrvatski partner stvaraju i nova tržišta. Za pronalazak mađarskog partnera poduzetnici se mogu javiti svojim županijskim razvojnim agencijama koje imaju dugogodišnje iskustvo suradnje s agencijama i institucijama s mađarske strane. Razvojne agencije aktivno sudjeluju u projektu Be Light, provodeći radionice koje su zabilježile veliki odaziv poduzetnika te pomažu u izradi prijava. Na temelju iskustava, razmjene podataka mađarske i hrvatske strane, a govorimo o županijskim razvojnim agencijama, dolazimo do jednog popisa od cirka 400 potencijalnih kandidata i s jedne i s druge strane koji su željni i koji željno iščekuju zapravo da taj projekt i doista i krene u onom punom smislu, a to je da se zajednički prijave i da zajednički počnu povlačiti sredstva koja su osigurana. Do sada su prijavljena 53 projekta za koje se može dobiti 75% bespovratnih sredstava. Prijavljeni projekti su raznovrsni, od gradnje hotela i turističke ponude do inovativnih softverskih rješenja. Maksimalni iznos je 135.000 eura, što u kontekstu SMI segmenta predstavlja relativno izdašnu lokaciju. Zapravo, čak bi se, ako se uzme u obzir struktura tih projekata, govorimo i o sufinanciranju bespovratnim potporama do 75% projekta. Iznos predviđen za Be Light projekt podijeljen je u 3 javna poziva, od kojih prvi već traje, a idući će biti u travnju 2018. godine. Očekuje se da će rezultati projekta biti povećanje broja zaposlenih, rast bruto domaćeg proizvoda na mikropodručjima te lakši pristup mađarskom i tržištu Evropske unije.